Potpisana su dva sporazuma, jedan o grantu Evropske unije kojim će biti sufinansirana gradnja prekograničnog mosta na rijeci Savi kod Gradiške između BiH i Hrvatske, a drugi o dodatnih 44 miliona evra Evropske investicione banke za završetak autoputa Banja Luka-Doboj. Konačno počinje gradnja mosta u Gradišci kao dugogodišnjeg obećanja i veoma mi je drago što će Evropska unija dati skoro 7 miliona evra za ovaj projekat. Kada je u pitanju dodatni iznos za autoput Banja Luka-Doboj, predstavnik Evropske investicione banke je naglasio da je to dio ukupnih sredstava od 160 miliona evra za gradnju autoputeva, a da su sredstva za most bespovratna. Ministar financija BiH Vjekoslav Bevanda tvrdi kako je grantom Evropske unije financijska konstrukcija za most na Savi kod Gradiške zatvorena. Samim ovim aktom mi smo zaokružili konstrukciju financiranja. Znate da je procjenjena vrijednost samog mosta 23,2 miliona eura. Gradnja se financira 50% sredstvima Republike Hrvatske, 50% Bosne i Hercegovine. Ovim grantom uz sredstva koja su već odlukom osigurana kroz sredstva od UMTS dozvola, smo jednostavno riješili ovaj dugogodišnji problem. Predsjednik Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović pojasnila je da je još nije izvjesno kada će tačno početi gradnja mosta, jer to zavisi od nekoliko stvari. Postoji zajednička radna grupa Mješovita koja radi na usaglašavanju tenderske dokumentacije. Isto tako, dakle, potrebno je da hrvatska strana izda građevinsku dozvolu i nakon toga da imamo međunarodni tender. Kad se sve to završi, ono što se odnosi na konstruktivnu fazu jeste da je procjena da treba otprilike 2 godine da bude završena ta građevinska faza. Potpisivanju dva sporazuma prisustvovali su i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske i ministar financija Republike Srpske.